Gospođo Kapo, gospodine Alagiću, dakle, usvojen proračun federacije, pola milijuna viši od prethodnog. Zašto smo ga ovoliko čekali? Pa nismo ga toliko baš čekali, mjesec je januar. Mi smo u Domu naroda dobili 23. januara prijedlog budžeta, 25. smo ga već usvojili. Ako me pitate s aspekta delegata u Domu naroda, a ako me pitate s aspekta što smo vlast, pa zašto je vlada ovoliko čekala, moram vam spomenuti da je zastupnički dom, odnosno pojedini zastupnici u zastupničkom domu nisu dolazili na komisije kroz koje mora proći svaki dokument pa i budžet i time su opstruirali rad nekoliko mjeseci. Pretpostavljam da vlada iz tog razloga nije uputila nacrt u tu proceduru. Čekali su da se odblokira rad predstavničkog doma, što se i desilo par dana prije Doma naroda, kada su našli načina da zakonski riješe problem nedolaska pojedinih ljudi na komisije. Imali smo zastupnike koji nisu čak po 7 puta dolazili na neke komisije. Ne znam koji su to zastupnici, da znam imena rado bih vam rekla, ali evo vi sigurno kao federalna televizija i možete doći do imena, pa da javno zna koji to zastupnici su na taj način obstruirali rad zastupničkog doma. Tako da je vlada najprije nama uputila prijedlog za privremeno finansiranje. Međutim, obzirom da se odblokirao rad zastupničkog doma, nije bilo nikakve prepreke da idemo u prijedlog donošenja hitnog budžeta, čime smo evo već od januara vladi omogućili svi zajedno da ide u realizaciju odlučnog budžeta. Ja sam zahvalna vladi federacije da ipak promijenila odluku da smo mi dobili prijedlog budžeta, jer na taj način smo uspjeli već od 1. januara da se krene sa novim budžetom, da je bilo privremeno finansiranje. Niti bi penzioneri već dobili povećanje penzija od 1.1. kao što ste evo vidjeli u najavama, niti bi sve kategorije koje trebaju od socijalnih davanja, znači sve trebaju dobiti svoje naknade, ne bi to mogli sigurno ostvariti prije aprila mjeseca. Tako da je meni odlična informacija da je vlada federacije ipak uspjela uraditi ovaj hrabri korak pa da idemo u hitni postupak donošenja budžeta. I dalje smatram, ne mogu da se ne osvrnem na zastupnički dom, jer su oni svojim sabotiranjem rada doveli do toga da je vlada vjerovatno oprezno nastupila pa je krenula najprije sa ovim dokumentom. Oni, koji mislite, oporba. Tako je, opozicija. Jer ja ne znam, zaista, evo, rekla sam, ogradila sam se, ne znam koji su zastupnici, ali od svojih kolega sam dobila informaciju da neki čak i po 6-7 puta nisu dolazili na komisije koje su ključne za svaki dokument da prođe proceduru. To smo imali i ranije u vladama. I ranije smo mi imali to u vladama, da se do duše prošli put je više se dešavalo stvari u Domu naroda. Je bila kočica pa su zvali Dom naroda, naše kolege zovu kao groblje zakona. Sve što je prošlo u predstavničkog tamo se blokiralo. Sve dok je ovako mogućnosti da pojedinci mogu blokirati život u federaciji, dešavat će se te stvari. Ali evo, konačno je odblokiran, nađen je zakonski način da se odblokira rad predstavničkog doma i vjerujem da se više ovo neće ponavljati. Tako je, nije dovoljno zasigurno. Ići će se dalje. Dalje će ova vlada federacije raditi na poboljšanju. Nama je potpuno jasno da je to kap vode u moru. Sam premijer je rekao, ali u ovom trenutku je to bilo dovoljno sredstava. A zašto smo požurili? Pa morali smo požuriti nakon 8 godina katastrofalne vladavine DF-a i SDA. Ja moram ispraviti katastrofalne vladavine. Ajde, moraju gospodine Alagić. Gdje je bivši premijer, evo sada, gdje su oni bili vlast, znači gdje je bivši premijer sada, znači sudski proces je evo završen, čovjek znači će biti u zatvoru. I šta mi sad, trebali smo još čekati da se to tako nastavi, da se nastavi dubioza i zbog toga smo požurili, hvala Bogu, pa smo požurili da konačno krenemo naprijed. Hvala što. Gospođo Kapo, kakva je raspodjela, gdje su osjetna povećanja? Pa u svakoj, praktično u svakoj oblasti su osjetna. U svakoj oblasti. Mi moramo, stvarno ovdje moram istaći i neki dio koji se, ne volim da se vraćam na prošlost, jer je ljudima u ovoj zemlji dosta zaista prošlost, svi želimo gledati naprijed. Ali jednostavno su i prethodne vlasti i prethodni svi zastupnici su olako donosili neke zakone koje izdvajaju za socijalna davanja. Ne kažem da ne treba, ali rashodovne strane su se lako donosile. Sve rashodovne strane budžeta su lako donosile, a prihodovne strane vrlo teško i skoro nikako. Pred ovom vlašću i pred ovom vladom će sigurno biti veliki izazov da se i to polje uredi, jer ne može se non stop raditi na tome da se povećavaju socijalna davanja,
a da se pritome ne obezbijedi prihod budžetima. Tako da su pred nama sigurno, pred nama je period da poradimo na toj oblasti da bismo mi omogućili svima koje smo uveli u pravo, jer kad ga uvedete nekog u pravo, ono njemu ostaje, naravno, morat ćemo značajno povećati i prihodovnu stranu. Iz tog razloga, evo, na primjer, za razvoj poduzetništva 27 miliona je planirano, ta stavka je veća čak i za 19 miliona. To je sve proces koji prethodi onome što slijedi u toku ove godine, a tiče se fiskalizacije, evo, o kojoj se toliko priča. Mi moramo obezbijediti malim privrednicima, mi moramo obezbijediti malim obrtnicima. To su ljudi koji žive od svog rada, frizerski saloni, šnajderi, sve one mali privrednici. Moramo im olakšati, moramo im obezbijediti na neki način pomoć federacije i države kako bi oni u tim svojim malim obrtima mogli proširivati svoje djelatnosti, kako bi i društvu davali doprinos kroz zapošljavanje i kroz raznorazne projekte. Pa imamo, evo, za oblast energije, rudarstva, isto tako skoro 50 miliona. Primjer sadašnje i prošle vlasti je, evo, preduzeće Zrak. Vi ste svjedoci prije prošle godine da su ti ljudi bili non stop na ulici, tražu svoja prava, pa je bio stečaj, pa su ih trebali zatvoriti. Nermin Nikšić kao premijer je uspio vratiti tu firmu i obezbijediti im radnicima da ostanu na svojim radnim mjestima. Oni su, evo, krenuli sa prvim uvozima, znači da se može. Znači da se može, u budžetu je puno toga, planiramo podrška kantonima, svim kantonima, evo ovo o čemu pričamo, je 285 miliona, s tim da ti kantoni imaju obavezu da jedan dio od tih sredstava, mislim 40 miliona, moraju usmjeriti u prenatalitet. 20%. Što bi korisnici proračuna? Ja kritikujem. Kada su trebali da završi ovaj tunel, hranjenje postao kako su ljudi to i na društvenim mrežama ga nazvali tunel neuhranjena. Kako su oni pravili ceste, evo vidimo, nije se ni otvorio tunel dole, ovaj most kod Počitelja, već je propao. E tako su oni pravili. Tako su oni pravili autoputa. Pa očigledno niste slušali iz ruku kada se 2018. veoma molim vas. Da je ovaj stvarno tunel hranjen od ključne važnosti, ne samo za Bosansko-podrijetski kanton, nego i za Sarajevski i za federaciju. Za cijelu državu Bosnu i Hercegovinu. Čim je kolegica Obuća to spomenula, ja sam pogledala. Isto sam našla podatak da je završen i kontaktirala sam ljude koje, evo, poznajem u autocestama. Zanimalo me o čemu se radi tu i dobila sam isto informaciju da je to projekat koji teče, da je u 9. mjesecu raspisan taj neki posljednji tender za probijanje cijevi u ovom iznosu od 126 miliona i da se radi na tom. I nemojte misliti da nama nije taj jednako važan. Dobro. Važni su nam građani, to su naši građani federacije. Ja zaista nikad ne bi sebi uvijek, evo, govorim u Domu naroda, ne volim da odvajam kantone po tom koji je bogatiji i koji je siromašniji. Želim da svi ljudi u federaciji budu jednaki, da svako ima pravo na dostojanstven život. Bez obzira što sam ja iz kantona Sarajevo, koji je, evo, najbogatiji kanton, smatram da mi moramo biti, pored svog kantona i predstavnici građana, iz drugih kantona koji su siromašniji, i to je naša, evo, postulat SDP-a. Solidarnost i jednakopravnost. Kolekcija Kapo, ja se smoram. Evo, kad smo kod kantona Sarajevo, kanton Sarajevo može biti primjer i vladi federacije šta se sve uradilo za 4 godine ovog mandata. Mi sada imamo novu tramvajsku prugu, novi tramvaj dolaze, nove trolejbuse. Ima 60.000 građana u kantonu Sarajevo, ima besplatan prijevoz, uključujući djecu, uključujući školarce, uključujući studente. Sjajno. Besplatan noćni prijevoz. Učenici od 1. do 9. razreda imaju besplatne udžbenike, porodilje imaju preko 1200. Hoćete vam kažem samo da ne možete vladu kantona Sarajevo i trojku posmatrati kao neko ko nije korektan, nego može biti primjer kako se radi drugim vladama. Kamo sreće da je ovaj ponder koji je raspoređen u druge kantone, evo, neka je raspoređeni, ali da vidimo progres i u drugim kantonima od sredstava koje oni imaju. Ja sam to i rekla kroz svoj budžet uvećan za 500 miliona da će to biti dio budžeta. Mi priznajemo da je... Kao da nikada prije nisu bili vlast. Znači, ne može za 8 mjeseci ova nova vlada popraviti sve ono što se je desilo prethodnih 25 i više godina. To je nemoguće. Ali se krenulo naprijed. Evo, navela sam vam primjer samo firme Zraka. Imala je premijera istu ovu osobu, gospodina Nikšića, kao 2000. Samo što smo tada bili vlast,
zajedno sa SDA, gdje su svi uspjesi te vlade su se pripisivali samo SDA-u, a svi ne uspjesi samo SDP-u. I tada smo imali upravo u zastupničkom domu ovo o čemu ja govorim. Tu su bile opstrukcije gdje mi nismo uopšte mogli podržavati vladu federacije uspjeo zastupničke dobro. Ovako, izdvojeno je 50 miliona. To nije dovoljan iznos. Ja sam dobila informaciju evo i na samoj sjednici Doma naroda od predstavnika Zavoda zdravstvenog osiguranja federacije da je njihov proračun otprilike 70 miliona da bi bilo dovoljno da se skoro u potpunosti ukinu liste čekanja. Iz tog razloga sam na samoj sjednici Doma naroda i zahvaljujem se svim delegatima koji su to podržali, tražila zaključak na budžet vlade federacije da vlada federacije u toku 2024. godine izdvoji još dodatno 20 miliona da bi imali tih 70 miliona. Međutim, problem Fonda solidarnosti, odnosno Zavoda zdravstvenog osiguranja federacije, puno dublje prirode. Mi tu ono što ja zahtijevam i što ću u narednom periodu raditi jeste da se svi potrudimo zajedno da bude njihov rad transparentniji na način da ti ljudi možda rade najbolji posao, ja to ne znam, jer na stranici Federalnog fonda solidarnosti vi nemate skoro nikakve podatke. Imate podatak tamo kad uđete na strancu da je tu postoji neka 21 komisija, nemate podatak ko su ljudi koji su članovi komisije, kada su komisije formirane, koliko im traje mandat, po kojim aktima rade, kako odaberu koji će pacijent dobiti lijek, koji neće. Sigurno da oni imaju neke pisane dokumente, ali njih na stranici evo nema. Ja zaista ću nastojati i tražit ću evo, od Fonda solidarnosti da svi ti podaci budu javno dostupni. Prejednostavno je da se na stranicu Fonda solidarnosti uvedu svi ti podaci, da pacijent svaki ima, kada njegov ljekar sa kliničkog centra proslijedi dokumentaciju sa potrebom za neki lijek koji on ne može dobiti u apoteci, nego ide preko tog sistema, preko liste Fonda solidarnosti, da dobije neku svoju šifru, tako da čovjek svaki dan može da prati koji je on na listi čekanja, kada bi trebao da dobije lijek, zašto je na listi čekanja. Dobila sam podatak da svaki onkološki pacijent ima neku terapiju. Ovdje je najveći problem sa ljudima koji nije problem, nego je federacija nije riješila tim ljudima problem koji imaju, a to je nepostojanje liste za rijetke bolesti. Niti federacija ima registar rijetkih bolesti, niti ima listu rijetkih bolesti. RS je prije nekoliko godina riješio taj problem. Ljudi imaju listu i nemaju ovakve vrste problema. To su vrlo skupi lijekovi i u narednom periodu očekujem da se i ovaj problem riješi. Dodatno vezano za ovaj fond solidarnosti jeste potpuna kolizija zakona. Zakon o zdravstvenom osiguranju sam sa sobom je u koliziji. U jednom članu tamo piše koliko se izdvaja u kantonu, toliko u federacija, onda u drugom članu, u drugom pasusu tog istog člana piše da svake godine vlada federacije kao donosi odluku koliko će rasporediti. Onda imate zakon o budžetima koji je definisao kao ako nešto nije u skladu sa zakonom o budžetima, da je zakon o budžetima taj koji je krovni. I onda jednostavno taj zakon o zdravstvenoj zaštiti je prestar i treba da se zanovi. I vjerujem da će Ministarstvo zdravstva federacije dobila se informaciju da aktivno rade i na zakonu o zdravstvenoj zaštiti kao potpuno novom zakonu i na ovom zakonu o zdravstvenom osiguranju i da konačno riješimo problem da ljudi ne traže svoja prava na ulici. Uspjela je ova vlada federacije za kratko vrijeme da riješi problem djece sa cističnom fibrozom. Oni danas evo, imaju lijek. Dodatno, pored toga sam u kantonu Sarajevo tražila da se obezbijedi oprema za klinički centar Univerziteta u Sarajevu gdje bi se pratio ishod liječenja. To je nekako sve ne prati koraci jedni druge, gdje ljudi nisu imali opremu koja mjeri određene parametre koje bi pratili ishod liječenja. Istovremeno ste na računu kliničkog centra imali 38 miliona maraka, a ovaj sama ta oprema košta oko 20.000 maraka. Mislim, to su stvarno nevjerovatne stvari. Ali evo i u tom polju u tom polju se ide naprijed i od ove priče ne odustajemo, pacijenti su nam u fokusu i radit ćemo na rješenju. Drago mi je da je sam ministar financija na prilikom prezentacije rekao da ovo nije zaključana stavka, jer da bismo znali pravu istinu moramo sve ove komisije imati podatke, znati koji su pacijenti, koji je lijek i kada im je potreban.